Prvo pitanje o kome ćemo govoriti jeste pitanje učenja Kur'ana, učenje Kur'ana bez abdesta. Učenje Kur'ana bez abdesta. Pohvalno je imati abdest tokom učenja Kur'ana kada ga šerijatski obaveznik, kada ga musliman ponavlja na pamet. Međutim, dozvoljeno je čovjeku da uči Kur'an da ne bi zaboravio ono što je naučio na pamet, iako ne bio pod abdestom. Imam Neovi, rahimehullahu ta'ala, kaže učaču je pohvalno da ima abdest tokom učenja Kur'ana. Učenje bez abdesta je dozvoljeno, kaže imam Muhyiddin Neovi, prema jednoglasnom mišljenju islamskih učenjaka. I u vezi s tim se navode brojni hadisi. Dakle, imam Neovi navodi jednoglasan stav, navodi konsensus, jednoglasje pravnika da je učenje Kur'ana bez abdesta dozvoljeno. A u drugom svom dijelu imam Neovi kaže, muslimani su jednoglasni u mišljenju da je dozvoljeno učenje Kur'ana bez abdesta. Iako je u svakom slučaju bolje imati abdest. Tako imam spominje u svome dijelu Etibijan i u svome dijelu El Međmu. Isto, mnogi učenjaci spominju ovo što je naveo imam Neovi, smisa ovoga, tako kažu imam El Džuvejni, njegov učenik El Gazali, da nije pokuđeno učiti ovaj Kur'an bez abdesta i da se u vezi s tim navode vjerodostojni hadisi od poslanika sa osrem da je učio znači Kur'an bez abdesta. U tom smislu imamo i hadis Ibn Abbasa, koga bilježe Buharija i Muslim, da Ibn Abbas rekao: legao sam jednoga dana poprijeko na postelju, a poslanik sa osrem i njegova žena oni su legli uzduž postelje. Pa je, kaže, kada je bilo kratko prije ponoći, ili u ponoć, ili oko ponoći, poslije ponoći, tu negdje, kaže, ustao je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, probudio se, sjeo, kaže, protrljao svojim rukama oči, da malo, da se razbudi, tako. Zatim je proučio zadnji 10 ajeta sure Alu Imran. Učio je od inne fi halqi samawati wal ard do la'allakum tuflihun. Potom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao do obješene mješine, upotpunio svoj abdest i onda je stao i klanjao. Pa vidimo ovdje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio Kur'an bez abdesta. Nije imao abdest kada je učio, je li tako, kada se probudio. Već je nakon toga abdestio, sallallahu alaihi wasallam. I došlo je od Alije ibn Abi Taliba, radijallahu anhu, da je rekao, učite Kur'an osim ako ste džunupi. Ako nekoga zadesi džunupluk, neka ne uči ni jedno jedino slovo iz Kur'ana. Tako je došlo kod imama Darekutnija od Alije, radijallahu anhu. Pa vidimo da je ovdje Alija, znači, radijallahu anhu, zabranio učenje Kur'ana džunup. U protivnom, kaže, u kom god stanju drugom da ste učite. A prije toga hadisi, jeli, oni su osnova u ovom pogledu, kao i konsensus, znači jednoglasa stavi islamskih učenjaka, da osoba može ponavljati Kur'an iz pamćenja, iako ne bila pod abdestom. Znači ovdje ne govorimo o doticanju mushafa, uzimanju mushafa u ruke, nego govorimo znači o ponavljanju onoga što čovjek pamti. Ili učenju, ali da ne dotiče mushaf.